Danas je u prostorijama Kulturnog centra u Novom Pazaru održan okrugli sto koji je organizovala Udruženje građana Connect iz Sjenice učešće kroz diskusiju i iznošenje svojih stavova o vršnjačkom nasilju. Na ovom okruglom stolu uzeli su predstavnici Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, predstavnici Kancelarije za mlade, predstavnici organizacije DAMAD, predstavnici policijske uprave u Novom Pazaru, kao i brojni pedagozi i studenti. Osnovni cilj ovog okruglog stola bila je promocija Android i aplikacije za borbu protiv vršnjačkog i porodičnog nasilja, ističe Belma Talović, predsjednica Udruženja građana Connect iz Sjenice. Udruženje građana Connect iz Sjenice je danas na ovom okruglom stolu održanom u Novom Pazaru promovisalo svoju prvu Android aplikaciju za borbu protiv vršnjačkog i porodičnog nasilja. Ono što je cilj ove Android aplikacije jeste da na inovativan način pruži što više informacije za žrtve, kako i one potencijalne osobe koje mogu biti žrtve nasilja, kako porodičnom, tako i vršnjačkom. U ovoj Android aplikaciji mogu se naći baze svih institucija i njihovi telefoni i lokacije koje brinu da nasilja ne bude. Ono što je također dostupno uz Android aplikaciju jeste i psihološka pomoć. 15 mladih psihologa iz Sjenice, Novog Pazara i Tutina su prošli obuku i sada su osnaženi uz mentorsku pomoć svojih trenerica da pružaju takvu vrstu pomoći. Android aplikacija je potpuno besplatna, može se preuzeti na Google Play prodavnici i mi iz Connecta savjetujemo da svi je imaju u svojim mobilnim telefonima. Na današnjem okruglom stolu je bilo razgovora i predstavnici različitih institucija koje se bave ovim problemom su bili tu. Bilo je razgovora koji mehanizmi zaštite da se primene kako nasilje više ne bi bilo, koji su to savjeti i sl. Ono što kao zaključak možemo navesti posle ovog okruglog stola jeste da svi predstavnici institucija rade svoj posao, ali prosto zakoni se donekle ne primenjuju u potpunosti, da žrtve trebaju da, odnosno svi pojedinci trebaju da budu dovoljno edukovani o tome kako treba da prijave nasilje, šta da očekuju od određenih institucija i prosto savjet jeste da se sa edukacijom i borbom krene od osnovne škole. Također, jedan od zaključaka bilo i da se ohrabre žrtve da prijavljaju nasilje, što je također cilj i našeg udruženja. Da je Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru uvijek bio sudionik pozitivnih stvari, svjedoči i aktivnost u takozvanom programu Self-Help. Internacionalni univerzitet je, kako navodi profesorica Semrija Smajlović, zahvaljujući otvorenosti i spremnosti za saradnju potpisnik sporazuma, a studenti su imali prilike biti aktivni učesnici u ovom projektu. U kulturnom centru održan je okrugli sto, još jedan u nizu aktivnosti u okviru projekta Self-Help. Zahvaljujući otvorenosti i spremnosti za saradnju, Internacionalni univerzitet je potpisnik ovog sporazuma i studenti su imali priliku da budu aktivni učesnici u ovom projektu. Oni su uspešno završili obuku za pružanje psihosocijalne pomoći žrtvama nasilja i danas su im uručeni sertifikati. Studenti su spremni da nastave sa radom kako u okviru ovog projekta, tako i u budući u nekom samostalnom radu. Lijepo vrijeme i sunčani dani uvijek su sa sobom nosili pozitivne stvari. Iz Udruženja građana Connect iz Sjenice poručuju da je ovo tek početak.